Nedelja. Srbija početkom 90-ih. U nevremenu, teškom za sve. Da li potraga može da bude suština? Otac, majka, smrt. Da li bi saznanje moglo da bude potvrda te suštine? U želji da preživi, pisac Petar Mirić ne zna gde pripada i traži pravi put. I stvarno je glupo verovati da nas ceo svet mrzi zato što smo mi lepši, pametniji ili šta već. Pa kako smo samo u Prvom svetskom ratu imali onoliko saveznika. Budimo hrabri i pobedimo mržnju i glupost, pa ćemo ponovo imati saveznike. Vreme je da se nešto učini. Koliko je to teško? Saznajte u filmu Pijavice. U nedelju od 25 na RTV-u 1. Everyone has to see Hitler once in their lifetime. You don't have to go to Chicago for it.